Nastavljeni su radovi na asfaltiranju druge faze atarskog puta od Riđice do Rastine. U prošloj godini je završeno negde oko 1,850 km ovog atarskog puta. Sada se nastavlja druga faza u dužini od 575 metara. Širina ove asfaltne konstrukcije je 5 metara i grad Sombor je u svom budžetu izdvojio negde oko 60 miliona za nastavak ovih radova, tako da u 2024. očekujemo i nastavak radova na ovoj deonici. Ukupna deonica je oko 6,5 km, veoma bitna saobraćajnica, vodi se kao atarski put, ali koristit će se i kao lokalna saobraćajnica s obzirom da će naseljeno mesto Riđica spajati direktno sa graničnim prelazom Rastina, Bač, Senđerć, ali i sa naseljenim mestima Rastinom i Gakom, i ujedno će za koji kilometar iskratiti stanovnicima Riđice put od Riđice do Sombora.